U medijima se gotovo neprimetno pojavilo saopštenje u kom se kaže da je preduzeće Radiofizika, koje ulazi u sastav koncerna Almaz-Antey, prikazalo svoj novi radar Sula. Ruske novine u oblasti elektronike u poslednjih nekoliko godina nisu retkost. Zato ne čudi što se u opštoj poplavi informacija izgubila još jedna ruska stanica za osmatranje kosmičkih objekata. Naime, većina revolucionarnih promena počinje upravo tako, diskretno. Detaljnije u izdanju koje sledi. Danas je radar Voronezh osnovni sistem upozorenja o raketnim napadima. 8 ovakvih sistema nalazi se u upotrebi, a 2 su u procesu izgradnje. Svi su uključeni u program modernizacije i povećanja taktičko-tehničkih karakteristika do nivoa jačeg sistema kao što je Jahroma. Ovi sistemi se odlično snalaze sa obimom svojih zadataka. Voronezh vidi objekte koji se nalaze na udaljenosti veći od 6000 km, a Jahroma i na većim od 8. Svaka stanica može da identifikuje i prati više od 500 meta. Sve bi bilo idealno da, kao i uvek, ne postoje dva ključna ograničenja – vreme i novac. Obzirom da su svi objekti pod oznakom državne tajne, nema tačnih podataka koliko koštaju ove radarske stanice, međutim, otvoreni izvori kažu da osposobljavanje samo jednog Voronezha košta $20 miliona, a imajući u vidu modernizaciju do nivoa Jahrome, cifra može biti uvećana za 1/3. Osim toga, površina na kojoj će se objekat nalaziti mora biti veća od 3 kvadratna kilometra, a vreme za izgradnju i instaliranje opreme nije manje od 4 godine. Eto zašto rešenja stručnjaka iz radiofizike mogu biti veoma potrebna, a da bi nova radarska stanica za praćenje kosmičkih objekata Sula bila instalirana, ona zahteva daleko manju površinu i suštinski je mnogo jeftinija. Iskreno govoreći, Sula je neka vrsta jeftinije verzije svojevrsni Voronezh Light na modulnom principu što omogućuje njenu brzu dislokaciju železničkim i drumskim transportom. Ona može za samo nekoliko meseci biti postavljena na bilo kom lokalitetu. Antensko platno Sule zauzima površinu 8x8 metara i montira se od 32 primopredajna modula, a domet sistema kao i kod Voronezha dostiže do 6000 km. Kaže se da je elektronika Sule u stanju da pouzdano navodi na kosmičko đubre čija je površina veličine 0,01 kvadratni metar na udaljenostima do 1500 km, kao i na objekte čija je površina 1 kvadratni metar na udaljenosti do 4500 km, a na površinu do 5 kvadratnih metara na udaljenostima do 6000 km. Pomoću Sule, udaljene orbite više nisu mesta na kojima neprijatelj može da skriva svoje obaveštajne, komandne i satelitske veze. Naravno da za sad nema govora da će novi radari doći na sistem Voronezh, a tim pre i na Jahromu. Svi prethodni planovi Rusije su i dalje na snazi. Ipak, Sula će ozbiljno da dopuni i proširi mogućnosti kako sistema za upozorenje o raketnim napadima, tako i sistema za praćenje kosmičkog prostora, a doprineće i znatnim uštedama. U ovom momentu, naš uslovni neprijatelj ne posjeduje ništa slično.